Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ministar pravde Nikola Selaković je izjavio je danas da će otvaranje poglavlja 23 i 24 doprineti mnogo izvesnijoj budućnosti, učvršćivanju ekonomskog rasta, razvoju zemlje, smanjenju deficita. On kaže da je podizanje rampe Velike Britanije i Hrvatske za otvaranje ta dva poglavlja doprinelo što je premijer Aleksandar Vučić razgovarao sa čelnicima Evropske unije, ali i upornost, principijelnost i stav koji se nije menjao. Otvaranje poglavlja nam donosi mnogo rada, mnogo napora, poslova u kojima će biti često ovih situacija. Mislite, ne otvara se poglavlje, onda čujete odluku da se otvara, naglasio je Selaković na RTS-u. Kako kaže, poglavlje 23 je najteže poglavlje u pregovorima, otvara se među prvima i posljednje zatvara. Govoreći o promjeni Ustava, on je rekao da to Srbiju čeka zbog ulaska u EU i da će se tek vidjeti kakva će biti dinamika. Sinoć oko 23 časa u Sremskoj Mitrovici se dogodila saobraćajna nesreća u kojoj su učestvovali putnički automobili marke Opel i Hyundai. Teško povređena 65-godišnja putnica je preminula u Sremsko-Mitrovačkoj bolnici dok su vozači zadobili lakše telesne povrede. Do nesreće je došlo nakon prolaska vozača Opela kroz raskrsnicu u trenutku zabrane prolaza crvenim svetlom na semaforu. Uviđaj na licu mesta je izvršio zamenik osnovnog javnog tužioca u prisustvu policije. Po nalogu nadležnog tužioca za vozača BM, 36 godina, je određeno zadržavanje do 48 časova zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja. U automotoklubu Zastava u Staroj Pazovi od juče, kada je počela akcija Ispravno vozilo, bezbedno vozilo, priliku da besplatno izvrše kontrolu tehničke ispravnosti vozila iskoristila su četiri vlasnika, rekao je za RTV Stara Pazova Zdenko Dvornjicki, kontrolor na tehničkom pregledu. Akcija traje do 9. jula. Posebna pažnja se obraća na ispravnost uređaja za upravljanje i zaustavljanje vozila, a podaci o ispravnosti ili neispravnosti se ne evidentiraju. Od četiri kontrolisana vozila, tri su bila neispravna, a jedno ispravno. Akciju sprovode Ministarstvo unutrašnjih poslova, Automoto Savez Srbije i Asocijacija tehničkih pregleda. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije od 1. jula do 1. novembra 2016. godine sprovodi akciju legalizacije oružja. Vlasnici oružja, fizička i pravna lica, mogu da predaju sve vrste oružja i municije najbližoj policijskoj upravi, odnosno policijskoj stanici, bez dokazivanja porekla oružja i municije i neće odgovarati za neovlašćeno nabavljanje i držanje oružja. Tokom zakonske legalizacije fizička i pravna lica mogu registrovati oružje za ličnu bezbednost, lovačko, sportsko oružje i konvertibilno oružje za koje ne poseduju odobrenje Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Danas je počeo upis učenika u srednje škole za školsku godinu 2016-2017 i prvog dana upisa u tehničkoj školi ekonomsko-trgovinskoj Vuk Karadžić i gimnaziji Branko Radičević u Staroj Pazovi najveća je gužva bila u prepodnevnim satima. U prvom upisnom krugu u gimnaziji je upisano 111 učenika, u tehničku 138, gde je ostalo 12 mesta za smer tehničar za grafičku pripremu, dok je ekonomsko-trgovinska škola popunila sva mesta u četvorogodišnjim smerovima. Jedino je slobodno 18 mjesta za trogodišnji smer trgovac, a u Staropazovačkoj gimnaziji, koja je opšteg smera, ostalo je 9 mjesta. Za drugi upisni krug liste želja su se popunjavale danas u matičnim školama, a raspored i upis učenika u drugom upisnom krugu bit će objavljen 8. jula. U tri staropazovačke srednje škole upisuju 420 učenika i nadaju se da će u drugom upisnom krugu popuniti kapacitete. Od 1993. godine 5. jul se obeležava kao dan sećanja na Slovake u dijaspori, a ujedno ovaj dan je u Slovačkoj i državni praznik Dana Ćirila i Metodija. U čast praznika Kancelarija za Slovake u dijaspori organizuje na glavnom trgu u Bratislavi kulturni program. Predstavit će se nekoliko folklornih ansambala, muzičara i glumaca iz Kanade, iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Rumunije i iz Srbije, među kojima su i predstavnici pozorišta VHV iz Stare Pazove, koji će izvesti iz koreodrame Ad Infinitum. Ovom prilikom je otvorena i izložba povodom 10 godina Kancelarije za Slovake u dijaspori, a svi programi se održavaju pod pokroviteljstvom Vlade Republike Slovačke i Saveta Evropske unije. U
uvestima jedna servisna informacija, javno preduzeće Toplana Stara Pazova odnedavno ima svoj call center. Pozivanjem besplatnog broja 0800 100301 građani se mogu informisati i postaviti pitanja kako bi rešili neke nedoumice ili da prijave eventualni kvar. Ujedno mogu na ovaj broj i da iznesu svoje primedbe na račun poslovanja ovog preduzeća ili da daju neke predloge, jer je ovaj besplatan telefonski poziv Toplana uvela sa ciljem da se unapredi kvalitet njenih usluga i da se približi svojim korisnicima. Marinko Mirotić, nekadašnji fudbaler budućnosti iz Podgorice i Radničkog sa Novog Beograda, gde je radio i kao trener, novi je šef stručnog štaba Radničkog iz Nove Pazove. Novi trener je juče izvršio prozivku igrača i započeo pripreme za novo prvenstvo u Srpskoj ligi područje Vojvodina. Prvom treningu je prisustvovalo 20 igrača, petorica će se kasnije uključiti u rad. Iz kluba je za sada otišao samo dugogodišnji kapiten Dalibor Punišić, a u planu je dovođenje 4 do 5 novih igrača. Do početka prvenstva Radnički će se pripremati u Novoj Pazovi, a odigraće i 7 prijateljskih utakmica, prvu već u subotu 9. jula protiv Inđije u Novoj Pazovi. Gojko Vučinić, mladi šahista iz Zemuna, pobednik je 19. turnira Vidovdan 2016. koji je juče završen u Starim Banovcima, a čiji je organizator bio šah klub Banovci Dunav. Vučinić je u 9 kola osvojio 9 poena, koliko i drugoplasirani velemajstor Boško Abramović. Treći je bio Jovan Radlovački sa 6,5 poena, a isti broj poena imali su četvrti velemajstor Goran Todorović, peti Nikola Ostojić i šesti Ivan Tišma. Pobedniku je pripala novčana nagrada od 50.000 dinara, a novčane iznose dobili su i šahisti plasirani od 2. do 5. mesta. Pored njih, organizator je nagradio i najmlađeg, najstarijeg učesnika turnira, kao i najboljeg domaćeg igrača, najboljeg kadeta u muškoj i ženskoj konkurenciji itd. Na turniru je učestvovalo 48 šahista, od čega veliki broj mladih. Igrao se švajcarski sistem 9 kola, a pokrovitelj turnira je bila opština Stara Pazova. Za sutra sinoptičari predviđaju nestabilno vreme, mogući su lokalni pljuskovi, temperatura jutarnja oko 15, najviša dnevna do 27 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u današnjim vestima. Hvala vam na pažnji.